U 13. kolu Srpske lige Istok futbaleri Radničkog pobedili su ekipu Car Konstantin u Nišu rezultatom 2-1. Golove za Bele postigli su Dojkić u 10. minutu utakmice i Spasić u 75. minutu utakmice. Radnički je nastavio niz od 8 pobjeda i čvrsto drži drugo mesto na tabeli sa 30 bodova, odmah ispod Temnića koji ima 4 boda više. Mi smo negde dobro krenuli, ali smo generalno jako slabo igrali prvo poluvreme, možda i ne možda nego najslabije od kad sam ja ovde. Dozvolili dosta stvari neki protivniku koji ne bi trebali, primili dosta naivno taj gol i generalno negde možda i Car Konstantin ne možda nego bio i bolji to prvo poluvreme, međutim u pauzi smo napravili dve izmene, preokrenuli tok, dobili neku drugu energiju, prišli drugačije tom drugom poluvremenu, igrači su jednostavno prepoznali da onako kako smo igrali prvi 45 minuta ne može se dobiti utakmica, pogotovo ne na strani, protiv kvalitetne ekipe i onda iskontrolisali to drugo poluvreme, bili smo stvarno dosta bolji, imali i pre gola nekih par situacija i onda na vreme dali taj drugi gol i bez ikakih problema, ali nismo više dozvolili ni jednom protivniku da nas ugrozi i mislim da smo zasluženo dobili. Proteklog vikenda košarkaši Pirota u 5. kolu druge muške lige poraženi su na gostovanju od ekipe Sloga u Kraljevu rezultatom 75-67. Rezultat po četvrtinama bio je 17-16, 19-17, 21-18, 18-16. Najefikasniji u ekipi Pirota bio je Stanko Ilić sa 21 poenom. U 5. kolu Superbe rukometne lige rukometašice Pirota odigrale su nerešeno s ekipom Sloga u Petrovcu na Mlavi rezultatom 30-30 na poluvremenu 18-14. Za ekipu Pirota najviše golova postigla je Simona Tančić 7. Rukometaši Pirota u 4. kolu prve lige Istok pobedili su u Paraćinu u utakmici sa istoimenom ekipom rezultatom 25-36. Na poluvremenu rezultat je bio 18-11. Najbolji strelac na utakmici bio je Danilo Stojanović sa 12 postignutih golova. U 7. kolu druge futsal lige, klub malog futbala Pirot ubedljivo je poražen na gostovanju u Sopotu od istoimene ekipe. Rezultat na kraju utakmice bio je 12-1 za domaćine. U narednom kolu ekipa Pirota dočekuje Ekonomac 2 iz Kragujevca. U 11. kolu zone Jug i Tanas Korajić i Jedinstvo iz Pirota poraženi su. Ekipa Tanas Korajić je izgubila rezultatom 0-2 u meču sa ekipom Pusta Reka u Bojniku, dok je Jedinstvo poraženo od ekipe OFK Niš rezultatom 4-0.